Novih 5 miliona eura donacije stiglo je iz Srbije. Novac će dobiti 15 opština u Republici Srpskoj i 3 eparhije Srpske pravoslavne crkve na području Federacije BiH. Pored opština, 500.000 eura predviđeno je za Zavod za zapošljavanje, koje će biti uložene u program zapošljavanja mladih. Za taj program vlada Srpske će obezbijediti dodatnih 1 milion maraka. Nadam se da će ovi projekti biti uspješno realizovani. Projekti iz prve faze se već značajno napreduju u svojoj izgradnji, a nadam se da će biti spremne lokalne zajednice da završe ove projekte i naravno nose veliku odgovornost da ove projekte urade upravo onako kako je planirano, prije svega prema odgovornosti onima koji su nam obezbijedili ta sredstva. Srbija je rukovođena jedino dobrobiti građana Republike Srpske i nada se da će ova sredstva biti uložena u prave stvari, u dobre projekte, da će biti brzo i efikasno realizovani na opšte dobro svih stanovnika opština kojima su sredstva dodeljena. Opština Sokolac ovim projektom dobila je 150.000 eura, dok su Gradiška i Prijedor dobili po 250.000 eura. Načelnici su saglasni da će ovaj novac ubrzati realizaciju kapitalnih projekata u tim lokalnim zajednicama. Sigurno da će nam značiti ova sredstva, jer tu se rješava oko 800 porodica. Tako da ćemo i taj projekat završiti i jedan dio sredstava ćemo uložiti u završetak kapele na spomen groblju u Sokolcu, vojničkom groblju Mali Zejtinlik, a tu je sada i civilno groblje. Ta sredstva će biti utrošena za rekonstrukciju Doma kulture u najvećoj mjesnoj zajednici u Lijevoću polju, Novoj Topoli, gdje je zaista 5.000 stanovnika živi u toj mjesnoj zajednici i imamo zaista razvijene i kulturno-umjetničke sadržaje, prije svega kulturno-umjetnička društva, dva funkcionišu i niz drugih sadržaja i čitav društveni život je vezan oko tog objekta. Plan da se realizuje projekat izgradnje sportske dvorane u jednom od najvećih naselja grada Prijedora u Omarskoj je dugogodišnji projekat koji građani, pogotovo mladi ljudi iz Omarske, žele da se realizuje u tom mjestu. Evo, ovo je prilika da započnemo taj projekat i nadam se da ćemo ga uspješno u dogledno vrijeme završiti. Ovom donacijom Srbija je ukupno Republici Srpskoj odobrila 10,5 miliona eura kao jednokratnu pomoć radi realizacije započetih projekata saradnje u okviru sporazuma o uspostavljanju specijalnih paralelnih veza između Srpske i Srbije.